Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je večeras da je mehanizam u Hagu doneo odluku da prevremeno pusti na slobodu generala Nebojšu Pavkovića zbog izuzetno lošeg zdravstvenog stanja. Vlada Srbije zbog užasno teškog zdravstvenog stanja je uputila molbu i ona je prihvaćena. On se nalazi u izrazito lošem stanju, sada ide naš aneks mehanizmu, dolazi njihov odgovor i onda možemo da idemo po generala Pavkovića, da ugleda sunce slobodne Srbije za koju se toliko borio junački, rekao je predsjednik obraćajući se iz Njujorka. Advokat Aleksandar Aleksić rekao je sredinom avgusta da je podneo Međunarodnom mehanizmu za krivične sudove u Hagu zahtev za hitno prevremeno oslobađanje nekadašnjeg komandanta Treće armije Vojske Jugoslavije Nebojše Pavkovića. General Pavković je tokom rata 1999. bio komandant Treće armije. Haški tribunal ga je 2009. osudio na 22 godine zatvora na osnovu optužnice za zločine protiv čovečnosti i kršenje zakona i običaja ratovanja tokom sukoba na Kosovu i Metohiji. Optužnica je otpečaćena oktobra 2003. a general Pavković se skoro 2 godine kasnije predao tribunalu u Hagu.